Ovaj konkurs je Crveni krst Kragujevac raspisao u novembru prošle godine povodom otvaranja izložbe Australijanka u srpskoj vojsci u Narodnom muzeju. Na poziv Crvenog krsta odazvalo se 48 osoba različitog uzrasta, od kojih je pohvaljeno 9, a nagrađeno 6 učesnika. Dobitnik sam nagrade na literarnom konkursu Život i rad Olive King. Pisao sam rad Pisma sa fronta. U pismima sam opisao život i rad Olive King na frontu. Veoma je važno dati na značaju svim ženama, majkama i sestrama koje su posvetile svoje živote očuvanju porodice i doma u velikim ratovima. Podsjetila bih također ovom prilikom da je nekoliko desetina žena iz Australije u toku Prvog svjetskog rata učinilo mnogo za narod Kragujevca i Srbije, a da su njihove dela ipak ostale zaboravljene i ne uvažavaju sećanje i čast koju bi svakako trebalo da imaju. Iz tog razloga je ovo naš zajednički pokušaj da u saradnji sa Australijskom ambasadom vratimo čast i delo koje one zaslužuju. U Prvom svetskom ratu na desetine hrabrih žena iz Velike Britanije i Australije je došlo u Srbiju da pruži preko potrebnu humanitarnu pomoć. Iako su Australijanke na više načina doprinele da se ublaži stradanje srpske vojske i civilnog stanovništva, njihova hrabra dela su nažalost vremenom pala u zaborav, po rečima ambasadorke Ruth Stewart. Među njima je i Olive King. Olive King je Australijanka koja je došla u Srbiju tokom Prvog svjetskog rata da pomogne Srbiji, ali ono što je različito u odnosu na druge žene koje su učestvovale, koje su bile tu u bolnici i pomagale, je da je Olive King došla kao vozač i ona je ostala i pridružila se srpskoj vojsci. Dakle, njen rad je bio humanitarnog karaktera, ali ono što je takođe izdvaja u odnosu na neke druge žene koje su takođe nesebično pomagale jeste to što se Olive King vratila i posle Prvog svjetskog rata i otvarala je kantine. I jedna od tih kantina je bila u Kragujevcu i zbog toga je ovo naročito važno za sve nas, ta veza između Australije i Kragujevca. Olive King set up a number of canteens across Serbia, including one here in Kragujevac. Svesredna pomoć Olive King srpskom narodu je za naše sugrađane bila veoma inspirativna, što je i pokazano u njihovim radovima. Dodeli nagrada prisustvovali su i direktori tri osnovne škole, kao i profesori koji su motivisali učenike da učestvuju na konkursu.